Upoznajmo se s funkcijom VLOOKUP. Funkcija VLOOKUP pomaže nam da na temelju određenog podatka iz jedne tablice dođemo do određenog podatka u drugoj tablici. Obično takve tablice imaju jedan stupac koji ih povezuje. U našem slučaju to je stupac proizvod ID koji imamo u obje tablice. Koji je naš cilj u ovom primjeru? Naš je cilj da na temelju podatka koji se nalazi u stupcu proizvod ID u tablici transakcije dođemo do podataka o nazivu proizvoda i cijeni u tablici proizvoda. U ćeliju D5 upišemo formulu jednako VLOOKUP, otvorimo zagradu C5, točka zarez, označimo čitavu tablicu proizvoda i raspon zaključajmo pomoću tipke F4, točka zarez, upišemo broj 2 jer se naziv proizvoda nalazi u drugom stupcu, točka zarez i ovdje odaberemo false, zatvorimo zagradu. Sada formulu kopirajmo do dna. Funkciju VLOOKUP upotrijebimo kako bismo dobili cijenu. Argumenti funkcije su isti, a razlika je u tome da se cijena nalazi u trećem stupcu. I na kraju opet formulu kopiramo prema dolje. Želite li još ovakvih videa? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.